Šef delegacije Evropske komisije u Srbiji, ambasador Josep Joveras, potpredsjednik vlade Republike Srbije i ministar za nauku i tehnološki razvoj Božidar Đelić i predsjednik opštine Inđija Goran Ješić otvorili su u Inđiji novoizgrađeno postrojenje za pripremu vode za piće, fabriku vode. Vrednost postrojenja je oko 7,6 miliona evra. 2,4 miliona investirala je Evropska unija. Ambasador Josep Joveras je ovom prilikom posebno istakao. I možemo da kažemo da od danas Inđija ima vodu koja je na evropskom nivou, evropskog standarda, više nema arsenika u vodi, nema amonijaka, nema gvožđa. I zbilja, kažemo, vidimo da evropski standardi rade u prilog u korist građana ove zemlje. Ovo, naravno, neće koristiti samo građanima zbog kvaliteta njihove pijaće vode, već će doprineti razvoj industrije u ovome izuzetno preduzetnički orijentisanom gradu. Ovo je velika investicija od preko 7 miliona evra. Meni je drago da smo mi doprineli skoro trećinu toga, ali mi je još više drago što smo to uradili u saradnji sa opštinom Inđija, sa Vojvođanskim regionalnim planom i sa nacionalnim investicionim planom. Ovo je izvanredan primer kako se kroz dobru saradnju ovakve stvari mogu raditi. A potpredsjednik vlade i ministar za nauku i tehnološki razvoj Božidar Đelić ovim povodom je rekao: Često govorimo o nekim uopštim kategorijama, ali zapravo ovo će i sve više biti uloga Evropske unije u našoj zemlji. I ovo je jedan od onih primjera od ukupne godišnje pomoći od 190 miliona evra. I mi ćemo godinama koje dolaze sve više tu podršku evropskog budžeta upotrebljavati za poboljšavanje lokalne infrastrukture, za regionalni razvoj, za razvoj isto naše nacionalne infrastrukture, poboljšanje situacija u domenu naše poljoprivrede. Naše evropske integracije se nastavljaju, a talenat ljudi poput Gorana Ješića i njegove ekipe danas obezbeđuju da evo u Inđiji ne samo da se privlače investicije, nego se gradi najmodernija infrastruktura. Jedno ovako postrojenje je dodatna industrijska šansa, tako da čestitam Inđiji, zahvaljujem se Evropskoj komisiji i ovo je ne samo Evropa u pokretu Srbije, nego i Srbija, Inđija i Vojvodina u pokretu. Na osnovu mnogobrojnih studija projektovano je da postrojenje za pripremu vode za piće ima kapacitet 150 litara u sekundi, koji će zadovoljiti potrebe stanovništva za pitkom vodom u projektovanom periodu i poboljšati fizičko-hemijski kvalitet postojeće vode. Predsjednik opštine Goran Ješić zato kaže: Bez ovoga i bez dobre infrastrukture i kvalitetne infrastrukture nemate investicije i nema dobrog života. To je naravno neophodno reći, zato što voda je ključna stvar i struja, kao sutra i neki ostali nivoji komunikacije, telefoni, internet i tako dalje. Ovo je sjajan projekat koji pokazuje kakva je korist na kraju za najbanalniji način građana Srbije od Evropske unije. Zajedničkim snagama završili projekat koji je bio san svih Inđinčana, koji je sa potpredsjednikom vlade. Očekujem da ovo njegov naliv pera upotrebimo što pre da nastavimo dalje evropske integracije. Biće puno ovakvih projekata u korist svakog građana. Neće to biti samo neka politička priča, nego će biti realan život. Posjeta visokih predstavnika Evropske komisije i vlade iskorišćena je da bi se i privrednici sa područja opštine upoznali šta od ovih institucija mogu da očekuju u predstojećoj godini.